Alhamdulillahi Rabbil Alameen, hasalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Zahvala pripada uzvišenom Allahu Đelešanuhu, donosim salavat i salam na posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda alaihi salama, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe, naše bošnjačke šehide, kao i na sve one koji kelime i šehadet čuvaju u svome srcu. Ramazan je mjesec sveukupne Allahove milosti koja se reflektuje u svakoj pori vjerničkog života, naravno kroz različite oblike. Ramazan je i mjesec strpljivosti. U stvari, strpljivost u mjesecu Ramazanu se najbolje ogleda u činjenici posta, odnosno suzdržavanju od onoga što je Allah Dželešanuhu inače insanu dozvolio u drugim danima van mjeseca Ramazana. Naravno, s druge strane, svaki naš pokret, odnosno svako naše djelo je prožeto strpljivošću, odnosno prožeto saburom. Kad me neki momak pita za određene probleme koje u svom svakodnevnom životu ima, kako ih riješiti u razgovoru sa njim, na kraju obično bude strpi se. Naravno, on tim odgovorom ne bude previše zadovoljan. Ili kad se neko žali da ne može ustati na sabah namaz, obično u razgovoru sa njim kaže strpi se i taj ne bude zadovoljan u potpunosti mojim odgovorom. Naravno, ovo se dešava zbog toga što ljudi, imam osjećaj, dakle, najbolje ne razumiju šta znači sabur. Ako pogledamo jednu običnu sjemenku pšenice koju zasijemo i proces koji se odvija da bi ona izrasla u klas koji u sebi ima na desetine zrna, dakle pšenice, ili ako razmišljamo o stvaranju kosmosa, odnosno stvaranju nebesa i zemlje, onda možemo vidjeti dakle da je u tom stvaranju kosmosa prožeta, nalazi se sabr, odnosno nalazi se strpljivost. Naime, Allah Dželešanuhu je stvorio zemlju u 6 vremenskih razdoblja, a mogao je dakle samo u jednom jedinom trenutku, znamo činjenicu, dakle kun fejakun, da Allah Dželešanuhu može reći budi i da ona budi. S druge strane, u svom svakodnevnom životu mi imamo različite prohtjeve, različite želje koje bi željeli odmah u istog momenta ostvariti. Jedini uvjet za to jeste strpljivost. Sad učenjaci kažu integralni dio života na ovom svijetu, sastavni dio života na ovom svijetu svakog i sastavni dio vjerovanja jeste sabur. Nema hrabrosti bez strpljivosti. Zgradu ne možemo napraviti, a da u nju ne unesemo ogromnu dozu strpljivosti. Ne možemo napraviti ni jedan sistem, politički sistem, ekonomski sistem. Ne možemo uspostaviti ni jedan odnos, društveni odnos, a da u njega ne uložimo ogromnu količinu sabura ili strpljivosti. Ili, recimo, kad pogledamo čovjeka koji čini blud, onda možemo slobodno reći da to radi zbog toga što se nije mogao strpiti do vremenskog perioda da se oženi. Ili ako vidimo momka, mladića, koji se odao u drogi, onda možemo slobodno reći da nije imao strpljivosti, da nije imao sabura prilikom poteškoća koje su ga zadesile u njegovom životu. Generalno gledajući, svako dobro djelo, svaki uspjeh u našem životu, svaka pozitivna stvar koja se dešava je u stvari prožeta saburom. Ali isto tako, svaki pad, svaki nedostatak je u stvari prožet nedostatkom sabura u našem svakodnevnom životu. Kur'an o saburu govori na 90 mjesta, što nije slučaj ni sa jednim drugim etičkim principom. Navest ću samo neke kuranske ajete koji na jedan slikovit način govori o saburu. 153. ajet sure Bekara između ostalog kaže Bismillahirrahmanirrahim Ja eyyuhallazina amanu sta'inu bis sabri was salah. O vjernici, tražite sebi pomoć u strpljivosti i obavljanju namaza. A 155. ajet iste sure Bekara govori o tome, odnosno Allah Dželešanuhu kaže ve beširi sabirin, a obraduj strpljivi.
Možda sura Zumer na najbolji način objašnjava šta znači u stvari radost kad u 10. ajetu Allah Dželešanuhu kaže samo oni koji budu strpljivi bit će bez računa nagrađeni. Dakle, jedini koji će biti nagrađeni bez polaganja računa jesu sabiruni. Zašto? Pa zbog toga što su oni bez pogovora prihvatili Allahu Dželešanuhu odredbu, izvršavaju i prihvataju dakle ono što im je Allah Dželešanuhu odredio, zato će zaista biti sretan onaj ko bude u grupi sabiruna. Božji poslanik Muhammed alejhi salam objašnjavajući sabur u jednom dijelu hadisa koga navodi Muslim u svojoj hadijskoj zbirci kaže sabur je svjetlo. Prvi puta kad sam čitao ovaj hadis Božijeg poslanika Muhameda alejhi salama, bio mi je malo čudan. Čuj, sabur je svjetlo. Nekako mi je bilo logičnije da je rečeno sabur je snaga ili sabur je strpljivost. Međutim, Božji poslanik Muhammed alejhi salam odabrao je ovu riječ svjetlost zbog toga što su nevolje ovoga svijeta poput tame, kao što je recimo gubitak majke, gubitak oca, gubitak dijela tijela. I ove nevolje zaista predstavljaju tamu za čovjeka. Odnosno, čine ga slijepim kao što ga tama čini slijepim. Zbog toga svjetlo je dakle ono što razgoni tu tamu. Odnosno, ovaj hadis Božijeg poslanika Muhammeda alejhi salama možda bi mogli malo drugačije prevesti pa reći strpi se, Allah će dati svjetlo pa će tama koja se nalazi oko tebe sigurno se razići. U drugom hadisu Božji poslanik Muhammed alejhi salam kaže čovjek je, čudan je slučaj vjernika. Sve što mu se dogodi za njega je dobro, a tako nije nikome osim vjerniku. Ako ga zadesi kakvo dobro, on zahvali i dobije nagradu za to. Ako ga zadesi kakvo zlo, nesreća, on se strpi i dobije nagradu za to. Slast ovog hadisa mogu osjetiti samo oni koji su okusili i isprobali značenje ovog hadisa. A u našem narodu je poznata izreka ko okusi spoznaće, a ko spozna bit će zahvalan. Kažu da postoje tri vrste sabura, učenjaci kažu, i to strpljivost u nečinjenju grijeha, strpljivost u nevoljama i strpljivost u pokornosti taatu uzvišenom Allahu Dželešanuhu. Neki od nas, kad ih zadesi kakva nesreća, su strpljivi, ali kad je u pitanju grijeh, nemaju sabura. Ili ima onih koji su strpljivi u pokornosti Allahu Dželešanuhu i recimo stalno dolaze u džamiju, ali nemaju strpljivosti kad je u pitanju grijeh. I čudna je zaista ova situacija. A imate još čudniju situaciju kad vidite momka mladića koji se lijepo ponaša, pa mogli bi slobodno reći oličenje je sabura, ne čini grijehe, ali ne ustaje na sabah. I zbog toga bi bilo dobro kad bi mogli u svom svakodnevnom životu objediniti ove tri vrste sabura, odnosno sabur u iskušenjima, sabur u pokornosti Allahu Dželešanuhu i sabur u nečinjenju onoga što je Allah Dželešanuhu zabranio. Možemo postaviti sebi pitanje, a koja je od ove tri vrste sabura najbolja? Da li je sabur ili strpljenje u iskušenjima bolje od strpljenja u pokornosti i suzdržavanju od grijeha? Odgovor na ovo pitanje bi bio da je strpljivost u pokornosti Allahu Dželešanuhu i suzdržavanje od grijeha bolje od strpljivosti u nevoljama, to jest iskušenjima. Zašto? Iskušenja zaista ponekad znaju biti teška, znaju biti žestoka, ali strpljivost na tim iskušenjima je u stvari nužna i mogli bi reći da je to nužna strpljivost ili nužni sabor, dok kod strpljivosti u pokornosti Allahu Dželešanuhu i suzdržavanju od grijeha mi u stvari imamo izbor da li učiniti određenu stvar ili ne učiniti. Dakle, biramo šta hoćemo. Hajde da kroz prizmu dvojice poslanika koji su oličenje sabura pokušamo vidjeti ove dvije vrste strpljivosti, odnosno koja je bolja. Naime, vi vrlo dobro znate da je Ejub alejhi selam bio iskušan bolešću.
te da je saburio, a također znate da je Jusuf alejhi selam bio iskušan sa mogućnošću činjenja bluda sa faraonovom ženom, ali se strpio, odnosno odbio ju je. Kad poredimo ove dvije vrste strpljivosti, onda možemo reći da je sabur Jusuf alejhi selam bolji iz jednog prostog razloga što je on imao mogućnost izbora dok je Jusuf alejhi selam prihvatao stvari onakve kakve jesu i nije imao dakle izbora. Razmislimo o ovoj konstataciji. I na kraju, a šta je to nagrada za strpljivost? Odgovora na ovo pitanje ima mnogo. Ja vas podsjećam samo na jedan ajet u kome Allah dželešanuhu kaže: Allahu yuhibbu sabirin, Allah voli sabirune. Voli strpljivi. Ako si strpljiv, Allah te zavoli. A vrlo dobro znate, kad nekoga volite, onda mu činite samo dobro. Zbog toga budite strpljivi da bi vas Allah zavolio, a kad vas Allah dželešanuhu zavoli, onda od njega očekujte samo dobro. Mevlud u njegovom samom značenju ja lično bih prepustio struci da ona kaže o tome. A za mene mevlud lično, kad se vratim znači u svoje djetinjstvo, šta je značio mevlud u toj kulturi, tradiciji pa i samoj vjeri, možemo kazati, za ljude s kojima sam ja odrastao i sve okruženje koje je organizovalo i išlo na mevlude, znači imao jedan poseban značaj. Gledajući to vrijeme, vidim ljude ozarene, posebno obučene, odlaze na mevlud kao da će se tamo susreti sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I u jednu ruku to i jest susret sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, pošto se na mevludu uči Kur'an, uči se tekbir, govori se o životu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uči se salavat, odnosno ono što je osnova za svakog čovjeka koji želi uspjeh u životu, napredak, jedan normalan, običan život, dostojan čovjeka na ovoj zemlji. Znači, kroz tu percepciju, ja kad gledam mevlud, vidim ga tako. I on je puno više od onoga što se govori šta jest, a šta nije mevlud. I ja lično tako ga doživljavam i gledam. I vidio sam, odnosno osvjedočio sam se da su to tako gledali i ovi ljudi, što malo prije rekao, znači okruženje u kojem sam ja živio kao dijete, u kojem sam odrastao i od kojih sam ja naučio da je mevlud to što rekao da jest. Mevlud od Rešada Kadića je bio možda najaktuelniji kroz ovo vrijeme i možda je on najviše imao utjecaja kako na mene, tako i na moju generaciju koja je prisustvovala mevludima, dok su drugi mevludi, mevlud Saliha Gaševića, mevlud Zenunovića, bili su malo opširniji i neke stvari možda nisu bile toliko nam jasne ili smo imali puno pitanja je li to tako ili nije. Dok sa mevludom Rešada Kadića nismo imali tu dilemu. I iz tog razloga kažem da je on bio možda i najzastupljeniji kod nas i mi smo, mogu to slobodno reći, dobar broj nas je znao taj mevlud na pamet. Vjerovatno sad smo i ja sam zaboravio prilično toga, ali u to vrijeme, znači koliko je i šta je značio za nas mevlud, da smo mi iz onog svakog stiha pokušavali
sebi predočiti nekakvu sliku poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovog života ili drugog o čemu se govori u određenom dijelu mevluda. Pa vjerovatno od ovoga što malo prije rekoh, znači naš pogled i život s mevludom, to se je malo produbilo kroz medresanske dane, pa sam ponešto i tad bilježio. Sad koliko je to vrijedno, koliko nije, to je drugo pitanje. Međutim, ta nit je ostala cijelo vrijeme i uvijek je negdje bilo tamo u dubini, da tako kažem, želja da se kompletna sira poslanika sallallahu alejhi ve sellem kaže u mevludskoj formi. Razlog tome je bio, znači, kako je vrijeme odmicalo, kako sam više se bavio tom mišlju, jeste da kroz mevludsku formu ili život poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili njegov sami govor rečen kroz formu mevluda je bio nekako bliži našem narodu na ovim prostorima i imao je puno veći značaj i uticaj na Bošnjake muslimane od onoga kad mi čitamo siru pa kažemo, ne znam, neka činjenica, to je bilo tad i tad. Drugačije je to imalo uticaj kad se to kaže kroz formu mevluda. Ala rasulina salavat. Poslanik je bio borac najbolji u svemu su, ashabi ga slijedili. Ashabi su bili narod vjernički u praksi su oni islam živjeli. To je bio od svih narod najbolji, tako Allah u Kur'anu govori. Ideja je bila prvobitna da u formi mevluda predstavim vojne pohode poslanika sallallahu alejhi ve sellem i to bi bio jedan dio tada zamišljene zbirke mevludske. Drugi dio bi bio agresija na Republiku Bosnu i Hercegovinu i otpor branilaca Bosne i Hercegovine s posebnim akcentom na bošnjačko-muslimansku populaciju. Drugi dio i treći dio kao zaključak bi bio borba u islamu uopšte, pojam rata u islamu i da se to zaokruži. I to je trajalo možda nekih godinu, dvije dana. Ja sam otprilike zaokružio dio vojnih pohoda poslanika sallallahu alejhi ve sellem i onda je izašao konkurs Rijasta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini za mevludski spjev i ja sam odlučio da dodam ovaj dio koji je falio da bi se zaokružila cjelina i eto to mi je i pomoglo da zaokružim svoj davnašnji nijet sire poslanika alejhi selam u formi mevluda i to mi je bio motiv više da sam onda u ovaj opći mevludski dio koji govori o rođenju poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovoj mladosti, uvrstio dio koji govori o porodici poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovim suprugama, našim majkama, nekoliko govora poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili hutbi, tako da sam
znači htio da upotpunim kompletan, ako se može tako reći, ovaj život poslanika sallallahu alejhi ve sellem u jednom skromnom, znači okviru kroz mevlusku formu i eto sad imamo znači ovaj ponuđenu čitalačkoj publici ovaj mevlusku zbirku pod naslovom Kuća odabranih i ja se nadam ako Bog da da će svi oni koji budu to čitali okoristiti se time. Boži jesi ti najljepše stvorenje, ti si bajrak i zastava upute, ti si izvor blagoslova na zemlji. Slijedit će te samo ljudi najbolji. On ima jednu posebnu simboliku koja nije bila cilj tokom pisanja, ali eto tokom znači korekcije samog teksta i njegovog oblikovanja došlo je do toga da se mevlud sastoji od 30 cjelina ili 30 naslova, ima 114 podnaslova, 114 mjesta gdje se uči salavat, 23 mjesta gdje se uči tekbir, ima 8372 stiha, što je znači ta simbolika veza sa Allahovom knjigom, sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, godinama objave, samom objavom i naravno ovaj posljednji broj koji rekao 8372 zaokružuje tu jednu cjelinu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم.